Na svečanoj akademiji Evropskog univerziteta u Brčkom dodijeljeno je preko 100 diploma, od kojih je 10 magistarskih, a promovisana su i 4 doktora nauka. Prijateljima univerziteta i saradnicima su dodijeljena priznanja, zlatne plakete najuspješnijim studentima. Jedna od njih je Mihajla Mićan, studentica smjera stomatologije. Nije lako biti među najboljima, međutim uz neograničenu podršku od strane naših profesora to i nije tako teško na kraju ispalo. Vrijedno smo radili i eto, trud se isplatio. U Evropskom univerzitetu su istakli posebno zadovoljstvo osmom generacijom studenata, te su poručili da će ova institucija nastaviti sa razvojem svog obrazovnog sistema. Mislim da su oni stekli dovoljno znanja da u svojim sredinama nastave da rade i da budu korisni članovi ovog društva. Tako, ako i sredine prepoznaju u koje odlaze, trebalo bi da mladi ljudi zauzmu mjesta i da počnu da malo rade bolje za razvitak i dobrobit ove države. Također je naglašena činjenica da su najbolji ambasadori ovog univerziteta njegovi studenti, te da će ovaj univerzitet nastaviti sa doprinosom kvalitativnom razvoju društva u Bosni i Hercegovini.